Na području Policijske uprave Istočno Sarajevo u januar ove godine smanjen je broj saobraćajnih nezgoda, nisu evidentirana teža krivična djela, a ukupna rasvjetljenost krivičnih djela je 84%. U januaru ove godine na području Istočnog Sarajeva registrovano je 35 krivičnih djela, od čega je 30 iz oblasti opšteg kriminaliteta, 4 privrednog i jedno djelo iz oblasti organizovanog kriminala. Podnesen je 31 izvještaj o počinjenom krivičnom djelu protiv 32 lica. Maloljetnih izvršilaca krivičnih djela nije bilo. Od ukupnog broja krivičnih djela, 12 krivičnih djela su izvršena od nepoznatih izvršilaca, od čega je 10 krivičnih djela. Na području policijske uprave u januaru nismo evidentirali ni jedno krivično djelo sa većim stepenom društvene opasnosti protiv života i tijela koje bi dovelo do uznemirenosti stanovništva. Također nismo evidentirali ni druga teža krivična djela i po osnovu svega toga i možemo da ocijenimo da je stanje po pitanju kriminaliteta zadovoljavajuće. U proteklom mjesecu u Istočnom Sarajevu evidentirana su 52 narušavanja javnog reda i mira, a prijavljena su 54 počinioca. Najčešći prekršaj iz ove oblasti su vrijeđanje sa 11, tuče fizički napad 8 i uživanje droge 8. Narušavanja javnog reda i mira u većem obimu u izvještajnom periodu nije bilo. Najveći broj prekršaja je zabilježen na području policijske stanice Pale 19, slijedi je policijska stanica Istočna Iliđa sa 17 i policijska stanica Istočno Novo Sarajevo sa 11 prekršaja. Čvoro ističe da je u odnosu na januar prošle godine evidentiran manji broj saobraćajnih nezgoda i dodaje da nije zabilježena ni jedna nezgoda sa smrtnim ishodom. Sa teže povrijeđenim licima dogodilo se 2 saobraćajne nezgode, 11 sa lakše povrijeđenim licima i 58 saobraćajnih nezgoda sa materijalnom štetom. Najčešći uzroci saobraćajnih nezgoda su brzina neprilagođena uslovima puta 18 nezgoda, nepoštovanje prvenstva prolaza 10 saobraćajnih nezgoda i vožnja unazad 10 saobraćajnih nezgoda. Iz Policijske uprave Istočno Sarajevo ističu da se obezbeđenje zimske turističke sezone odvija po planu, te da je stanje bezbjednosti na Jahorini na zavidnom nivou.